Početak nove radne nedelje bit će i dalje u znaku oblačnog i kišovitog vremena. U utorak u Vranju toplo. Jutarnja temperatura 10 stepeni, najviša dnevna 22 stepena. Porast temperature i u ostalim mestima Pčinjskog okruga. Minimalna temperatura 10 stepeni, maksimalna tokom dana 22 stepena. Drugog dana radne nedelje u svim krajevima naše zemlje promenljivo vreme, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, u Košavskom području jak jugoistočni, a na jugu Banata i u Donjem Podunavlju sa udarima olujne jačine posle podne i uveče u postepenom slabljenju. Najniža temperatura od 9 do 5, najviša od 20 do 23 stepena. Očekuju se nepovoljne biometeorološke prilike za većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Psihičkim bolesnicima se preporučuje dodatan oprez. Od meteoropatskih reakcija mogući su bolovi u mišićima, pospanost i nervoza.